U Beogradu je odigran prvi meč četvrtfinala play-offa IHF hokejaške lige između Crvene zvezde i Vojvodine. Meč je završen u korist domaćina rezultatom 7-1. U trci za polufinale Zvezda je apsolutni favorit jer je u ovoj sezoni od 28 mečeva imala 25 pobjeda, dok su Novosađani sa 5 trijumfa završili na 8. mestu. Priliku za revanš novosadske hokejaši imaće u sredu 6. marta u ledenoj dvorani Spensa u drugom meču četvrtfinala, a ova utakmica ujedno će biti i finale državnog prvenstva.